Sjedinjene države još ne kasne sa pružanjem vojne pomoći u Ukrajini, ali njihovo odlaganje prijeti posljedicama, rekao je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg u intervju za MSNBC. Još nije kasno, ali odlaganje ima stvarne posljedice, rekao je on. Šef alijanse je napomenuo da su bez američkih zaliha oružne snage Ukrajine 5 do 10 puta inferiornije u vatrenoj moći, a također imaju nedostatak sistema protivvazdušne odbrane i municije za njih. U nedjelju je šef obavještajnog odbora američkog senata Mark Warner rekao da bi Washington mogao da nastavi vojnu pomoć Ukrajini do kraja sljedeće nedjelje. Pored toga, on je potvrdio da će uključiti vatreno oružje dugog dometa, odnosno rakete ATACMS. ATACMS je operativno-taktička balistička raketa koju je razvio Lockheed Martin. Može se lansirati iz višestrukih raketnih sistema, uključujući M142 HIMARS. Prošlog oktobra ruski predsjednik Vladimir Putin je odluku Sjedinjenih Američkih Država da isporuče ove rakete Ukrajini nazvao još jednom greškom. Prema njegovim riječima, takvo oružje stvara dodatne prijetnju, ali neće moći da radikalno promijeni situaciju na liniji borbenog dodira. Prenosi portal informer.rs.